U narednim minutima najavljujemo 4. sajam telekomunikacije, informatike i digitalne opreme Smart Tech. Sa nama je ovoga jutra Iva Davetić-Jović, Vision Event, i Kristina Radulović, Vision Event. Dobro jutro, dobrodošli. Ovako sam kratko u najavi to stavila jer ćete vi reći, imate toliko izlagača, toliko prijatelja na sajmu, da kažemo koga ćemo to sve vidjeti ovog vikenda. Jeste, u pravosti imamo renomirane kompanije na sajmu i ove godine i vrlo atraktivne učesnike. Recimo, Crnogorski Telekom predstavit će nam svoju novu uslugu Turbo DSL koja omogućava neuporedivo brži protok interneta u odnosu na ADSL čak do 20 megabita u sekundi. Također svoju uslugu TV za sve koju nudi u saradnji sa radiodifuznim centrom. CT Computers, odnosno Comtrade, predstavit će nam svi ove godine sa Tesla tabletima, mobilnim telefonima i televizorima. Zatim kompanija Telemont predstavit će najnovije Coolpad pametne telefone. Ove godine na sajmu imamo i novog učesnika, to je VG Group. Oni će predstaviti savremena informaciona rješenja za trgovinske ugostiteljske objekte, barkod skenere, skenere novčanica i tako dalje. I oni su omogućili u nedelji trajanja sajma od 25. novembra do 3. decembra popuste za nove korisnike na svoje proizvode i usluge. Tu nam je 4. godinu za redom da je Fototrade koji će predstaviti najsavremenije multifunkcionalne štampače brendova Oki, Konica Minolta, Epson i tako dalje. Zatim i ove godine na sajmu su nam e-Kup i Me. Na njihovom izložbenom prostoru naći će se brojni uređaji brendova Vivax i Asus. Zatim ove godine također imamo novog učesnika Smart Tech firmu koja će nam predstaviti dvije svoje nove usluge. To je Smart Solution, to su napredni sistemi za korporativno upravljanje malim i srednjim preduzećima, kao i Smart Enterprise System, odnosno sistem za digitalnu arhivu, workflow, case management. Naglasila bih također da će učesnik biti i Orion Telekom. Oni nam predstavljaju neke svoje standardne usluge, a to je IP televizija, fiksna telefonija, neograničeni protok interneta, i naglasila bih da su oni, da će za sve svoje nove korisnike obezbediti 2 mjeseca besplatnih usluga. Mogu pomenuti... To fiksna telefonija, prije toga ste rekli sve ove renovirane firme koje ovako idu u korak sa vremenom i sa svijetom, pomislim, fiksna telefonija narednog sajma neće ni biti. Dobro, on omogućava neke druge usluge puno naprednije. Naglasila bih recimo još i SNT, oni će ne predstaviti Smart Solution. To je usluga koja omogućava pouzdanu autentifikaciju zaposlenih pri ulasku u poslovne prostorije i pri prijavi na kompjuterske sisteme. Ono što je meni svakako bilo u onom vašem dopisu i kada smo razgovarali jeste ta bezbjednost, bit će svakako akcentovani ove godine, osim tih inovacija u oblasti tehnologije, novih modela i tako dalje, ali bezbjednost i na internetu i vaših telefona i svega onoga što vi koristite, a pored toga imat ćete i ta zanimljiva iznenađenja, ajmo tako reći, znači doživjeti prostor u 3D varijanti. Kako ste to organizovali? Tako je. Na ovogodišnjem sajmu svakako ćemo imati najsavremenije uređaje koje će povećati interakciju sa samim posjetiocima u smislu oprobavanja tih najsavremenijih uređaja. A što spada u projekte inovaciono-preduzetničkog centra Tehnopolis. Ispred toga firma 212.com izložit će najsavremeniji uređaj za virtualnu stvarnost HTC Vive, gdje će posjetioci moći da čuju videe i da se kreću u virtualnom okruženju. Također, firma Drone Studio izložit će dronove, odnosno bespilotne letilice, kojima se upravlja uz pomoć daljinskog upravljača sa bežičnom vezom i neke naprednije modele koje omogućavaju i video link, tako da će korisnici moći sa mobilnog telefona ili tableta da posmatraju živu sliku sa kamere na letilici. Ono što je interesantno, a i svakako je novitet u videoprodukciji, jesu 360 stepeni video snimci, koji se još zovu i sferski snimci, jer omogućavaju puni panoramski prikaz. I to je zajednički projekat Montenegro Guide, Čodek studija i Drone studija. I svakako će korisnici moći da oprobaju takozvane VR boksove i odgledaju brojne 360 stepeni segmente. Ja da slušam, moram da posjetim sajam. Toliko toga ne znam, ali nema. Tako, imamo šansu da naučimo ovog vikenda. Svakako, imamo jednu naučnu komponentu koju će predstaviti Centar izvrsnosti u bioinformatici, BioICT, koji je prvi centar izvrsnosti u Crnoj Gori na Univerzitetu Crne Gore
i koji će predstaviti svoja najsavremenija rješenja koja rade u cilju digitalizacije poljoprivredne proizvodnje u Crnoj Gori. Vrlo zanimljivo. Dakle, to smo vidjeli pametno navodnjavanje, red meteo stanica, pametna bova, pametno mjerenje, ekološki monitoring. Da. Znači, da li je to iznenađenje, jel vi imate neko iskustvo? Nemamo, tako da će... Da, ovaj BioICT je trogodišnji projekat koji se radi na Univerzitetu Crne Gore i kojeg vodi Elektrotehnički fakultet, tako da u sklopu toga svoja najnovija i najnaprednija istraživanja će prezentovati ovog sajma. Znači, zanimljivo je. Poljoprivrednici će imati nešto novo da nauče, sigurno, i tu bi trebalo da saznamo svi šta je pametna bova i tako dalje. Sad, 4. je sajam. To je očigledno znači da je veliko interesovanje bilo. Imamo i sajmova koji posle 2. godine već nestaju. Nije iznenađenje ako uzmemo u obzir koliko smo ljubitelji i interneta i ovih modernih telefona, pametnih telefona, da ne pričamo koliko nam je važna ta komunikacija, znači, sa svijetom, po tome smo negdje u vrhu. Šta vam je još bilo iznenađenje prethodnih godina? Se može čuti da li ta, ajmo da kažemo, mogućnost da se izdvoje određena sredstva za neke od tih predmeta ili šta već? Pa u pravu ste, pogotovo, rekli bih, u Crnoj Gori ljudi vole da koriste nove tehnologije, čak znate da mi imamo i po 2 i 3 telefona. Inicijalno, kad smo zamislili tu ideju o organizovanju sajma telekomunikacije, u stvari ideja je bila da se predstave neki najnoviji uređaj, tipa mobilni telefoni, laptop, računari. Međutim, kako se, jel tako, zbog tehnološkog razvoja, jel tako, mi imamo u stvari sve interesantnije i zanimljivije učesnike, izuzetno renomirane kompanije na crnogorskom tržištu i svjetske kompanije, njihova predstavništva uzimaju učešće na sajmu, tako da je on poprimio, da kažem, neku novu dimenziju odnosno na ono što smo mi inicijalno zamislili. Stvarno smo veoma zadovoljni zbog toga. I u principu je to jedno mjesto na kojem učesnici mogu da predstave svoje aktualne proizvode i usluge, svoja inovativna rješenja potencijalnim svojim poslovnim partnerima i potencijalnim korisnicima, a u stvari javnost može da se informiše šta je to novo što može da se vidi i na našem tržištu i šta je to možda što slijedi tek da dođe na naše tržište, kao i da vide koji su to najnoviji modeli telefona, laptop, računari, da u stvari dobiju sve informacije koje možda inače nemaju priliku da dobiju od proizvođača. Ono što mi se svidjelo sada kada je Kristina iznijela sve to što je zanimljivo i važno, jeste ta saradnja i sa fakultetima, koji će svakako pokazati da mirno ne sjede dok se dešavaju velike stvari van naše zemlje. Tako da ste Elektrotehnički fakultet i Biotehnički fakultet, oni su u partnerstvu BioICT-a kao i Institut za biologiju mora i bit će posjetioci sajma, to možemo najaviti, i studenti na našim fakultetima, ne samo na Univerzitetu Crne Gore, već i na privatnim fakultetima. Vi nekako kao da ste odlučili da svi krenemo u taj IT i biološki sektor, nauke nam fali, tako, nedostaje nam. Osjetili ste bilo crnogorsko. Da, pa to je neminovno. U stvari sve postaje, znate, postoje pametne kuće, pametni hoteli, u stvari sve se, da kažem, bežično i wireless i preko interneta komunicira i kontroliše, tako da je bolje da smo informisani u stvari sa čim to sve raspolažemo i šta se možemo da koristimo za... Mene se čini da smo po tom pitanju preinformisani, ali dobro, ajte, vidjet ćemo. Mada, evo, pokazala sam ja dok sam vas slušala potpuno neznanje o nekim stvarima, zaista ne znam T300, T400 i da ne pričam o tim inovacijama, ali dobra šansa za ovog vikenda da sve saznamo šta nam je potrebno. Znači, u koliko sati se otvara Delta City? Znači, sajam traje oba dana vikenda, dakle subote i nedelje od 10 ujutro do 10 uveče. Formalno otvaranje sajma gdje će predsjednik Ministarstva za informacijalno društvo i telekomunikacije otvoriti sajam ste subota u 11 časova, a naravno posjetioci mogu tokom oba dana, ulaz je slobodan za sve posjetioce. Odlično, da uživamo i da saznamo šta se to dešava u svijetu tehnologije. Hvala vam puno što ste bili sa nama.